Članovi studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu izabrali su danas novo rukovodstvo. Za predsjednika parlamenta izabran je Milan Savić, student četvrte godine Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Savić je zahvalio članovima i kolegama za ukazano povjerenje i poručio da će nastojati da opravda očekivanja svih studenata ovog univerziteta. Mi smo do sad zajedno, pošto sam i ranije bio član studentskog parlamenta, ali ovo je prvi put da sam izabran za predsjednika, imali razne aktivnosti koje smo zajedno sprovodili. Nadam se, vjerujem i znam, siguran sam da ćemo tako nastaviti u narednom periodu. Htio bih samo da se osvrnem na jednu veoma važnu stvar, to je da pored besplatnog školovanja koje studenti univerziteta, našeg univerziteta imaju, je i besplatni studentski domovi, ali neka, da kažem, aktivnost koju smo mi sprovodili kao studentski parlament u proteklom periodu, koja je jučer završena, je potpuno besplatna škola skijanja, koja je obuhvatala besplatan prevoz, besplatan smještaj, besplatne licencirane ski instruktore, ski karte i kroz tu školu je prošlo između 200 i 250 naših studenata. Nikola Lapčević, student treće godine Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, imenovan je za zamjenika studentskog parlamenta. Lapčević je pohvalio dosadašnji rad parlamenta i izrazio uvjerenje da će i novo rukovodstvo biti uspješno, te da će intenzivno raditi na poboljšanju uslova studiranja na ovom univerzitetu. Što se tiče projekata koje smo u prethodnom periodu realizovali, u decembru smo realizovali projekat Paketić više, gdje smo prikupili paketiće za mališane koje smo poslali na Kosovo i širom Republike Srpske. Također, trenutno je u realizaciji još jedan projekat humanitarnog karaktera. To je humanitarna akcija koju organizujemo za Miloša Božovića. Mi smo na taj način doprinijeli jer smo postavili kutije na svim fakultetima i domovima našeg univerziteta i na taj način želimo da pošaljemo poruku i nadamo se da ćemo prikupiti određena novčana sredstva da pomognemo Milošu. Sjednici studentskog parlamenta prisustvovao je i savjetnik ministra za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Josip Ilić. Ilić je rekao da će ovo resorno ministarstvo nastaviti da podržava rad svih studentskih parlamenata u Srpskoj kao ključnih partnera u održavanju i unapređenju kvaliteta obrazovanja na univerzitetima. Resorno ministarstvo u narednom periodu, kao i prethodnom periodu, je raspisivalo konkurse za studentske projekte. Tu su najistaknutiji projekti bili studentskih parlamenata i Unije studenata Republike Srpske. I u narednom periodu ćemo nastaviti da podržavamo rad studentskih parlamenata. Studentski parlament Univerziteta u Istočnom Sarajevu krajem maja organizovat će tradicionalne univerzitetske sportske igre u Budvi, a u planu je i organizacija velike studentske konferencije koja bi trebalo da bude održana u drugoj polovini godine.